Dobroveče, poštovani gledaoci nacionalne televizije Melos, počinje Zlatiborska hronika. Moje ime je Aleksandra Stanimirović. U Arilju je otvorena još jedna kancelarija Zdrave Srbije, čime je nastavljeno širenje infrastrukturne mreže ove stranke širom Srbije. Osim inicijatora i članova novoformiranog inicijativnog odbora o otvaranju kancelarije u Arilju, prisustvovao je i predsednik Zdrave Srbije Milan Stamatović. U Arilju se juče okupila ozbiljna grupa odlučnih i agilnih ljudi, čiju okosnicu čine članovi grupe građana Možemo bolje, koja je na poslednjim lokalnim izborima zabeležila respektabilan rezultat i predstavlja ozbiljnu političku snagu u Ariljskoj skupštini. Izdržali su sve pritiske i pokazali nepodmitljivost u pokušajima da ih kao preletače preuzme vladajuća stranka, a od juče je grupa građana Možemo bolje kolektivno pristupila Zdravoj Srbiji Milana Stamatovića. Pošto je grupa građana formirana pre 4 godine u Arilju kao jedna tipično lokalna patriotska grupa ljudi sa osnovnom idejom i ciljem da napredi život građana Arilja u svim njegovim segmentima, došlo se na ideju da se ta naša energija sintetiše sa nekim sličnim u okruženju ili državi. Interesantno je da je ova grupa građana od samog osnivanja do dan danas bila interesantan politički plen mnogim političkim opcijama, zato što ima pametne, poštene ljude. Stoga mi u ovom momentu smo spremni da se otvori kancelarija Zdrave Srbije u Arilju i smatramo da će on upravo na vrhuncu svoje životne i političke zrelosti nastaviti da radi u istom duhu. Predsednik Zdrave Srbije Milan Stamatović je izrazio veliko zadovoljstvo što jedna dokazano časna i beskompromisna politička grupacija koja ima gotovo 10% odbornika u Ariljskoj skupštini kolektivno pristupa njegovoj stranci i da su samo takvi ljudi, nepotkupljivi, hrabri i pošteni, dobrodošli u Zdravu Srbiju. Ova stranka je za kratko vreme dobila svoje kancelarije u više od 20 gradova i opština širom Srbije, rekao je Milan Stamatović. Kao što znate, ova je možda jedna od najmlađih političkih partija danas na srpskoj političkoj sceni sa jasnim, prepoznatljivim programom na jačanju tih nacionalnih, patriotskih ideja, a sa ciljem da se izvrši decentralizacija vlasti sa republičkog nivoa na lokalni nivo. I iz tog razloga smo danas ovde da otvorimo kancelariju Zdrave Srbije, da se formira inicijativni odbor i da krenemo sa političkim radom i ovde u Arilju. Poznato je da smo do sada formirali preko 20 inicijativnih odbora, mahom ovde u Zlatiborskom okrugu. To su odbori koji su formirani od samog početka u Užicu, u Čačku, u Ivanjici, Kosjeriću, da ne spominjem Čajetinu, to je već i opšte poznata stvar, ali imamo formirane odbore u Kniću, imamo formiran odbor u Nišu, imamo formiran odbor u Novom Sadu, u Somboru, odnedavno bi trebalo bude formiran odbor i Kikindi, Zrenjaninu. Tako da, eto, Zdrava Srbija širi svoje pravce političkog djelovanja. Prostorije budućeg opštinskog odbora Zdrave Srbije u Arilju bile su prepune, pa je predsednik stranke Milan Stamatović više od sat vremena odgovarao na brojna pitanja novinara i članova stranke koji su prisustvovali otvaranju prostorija. Jesenji period je vreme kada se intenziviraju radovi komunalno-javnog preduzeća Zlatibor Čajetina. U seoskim mesnim zajednicama se izvode građevinski radovi na putevima, obavlja se raskrcivanje šiblja oko saobraćajnica i priprema se sadnja jesenjeg cveća. KJP Zlatibor maksimalno koristi lepo vreme za izvođenje građevinskih radova po seoskim mesnim zajednicama. Trenutno je više građevinskih mašina angažovano na zaseočkim putevima u Rožanstvu.
proteklom periodu odrađeno je dosta posla. Odrađeno je 4,5 km puta ka manastiru Uvac. Tom prilikom odrađeni su još neki kraci, kao što je krak kroz Kuzeljeviće u dužini od 1 km, Lazareviće 300 metara, zatim rađeno je i u zaseoku Čubraci gdje je odrađeno 3,5 km puta, a najveći obim posla bio je u Jablanici. Tu su mašine se zadržala gotovo mjesec dana i odrađeno je preko 10 km puta. Ekipe će i narednih dana biti na terenu sve dok to vremenski uslovi budu dozvoljavali. A u sklopu svojih redovnih aktivnosti KJP ovih dana vrši prikupljanje kabastog otpada na području Čajetine i Zlatibora. Na ovim poslovima angažovane su 3 kombinovane građevinske mašine i 6 kamiona. Planirano je da se još jedna ovakva akcija organizuje prvih novembarskih dana i zbog toga su iz ovog preduzeća zamolili sugrađane da kabasti otpad ne bacaju pored kontejnera jer će o tačnom datumu sljedeće akcije biti blagovremeno obavešteni. Također se apeluje i da građevinski šut ne odlaže u kontejnere jer se time oštećuje hidraulični sistem na kamionima. Ono što komunalnom preduzeću pravi velike probleme jeste paljenje kontejnera. Iako se na ovu temu govorilo više puta, iako su upućivani brojni apeli, ipak se takve situacije i dalje dešavaju. Upravo se jutros dogodilo da budu zapaljena 2 kontejnera na Zlatiboru, pa stoga nije na odmet da još jednom upozorimo građane da vode računa o tome. Pretpostavlja se da su kontejneri zapaljeni ili odlaganjem užarenog pepela ili bacanjem pikavca. U svakom slučaju nastale štete su velike. Aktivni su i radnici koji su angažovani na poslovima uređenja javnih površina i održavanja puteva. Radi se na raskrsivanju naraslog šiblja u ulicama na Zlatiboru koje bi u zimskom periodu ometalo odvijanje saobraćaja, ali i košenje pojaseva oko puteva u selima. Sa jesenjom sadnjom cveća sačekat će se još neko vreme iz razloga što sezonsko cveće još uvek lepo izgleda. O tome radnici dosta vode brigu. Svako veče cveće pokrivaju sa folijom kako bi ga zaštitili od mraza i od slane. Terenski radnici komunalnog javnog preduzeća Zlatibor odnedavno su dobili nove uniforme za koje je firma izdvojila 4 milijone 140 hiljada dinara. Uniforme su izrađene prema standardima, a razlog za njihovo uvođenje pre svega je bezbednost zaposlenih prilikom rada na terenu. Odbojkašice Zlatibora privode kraju pripremni ciklus pred početak nove sezone u prvoj B ligi. Klub će se treću godinu zastupno takmičiti u ovom rangu. Odbojkašice Zlatibora sa pripremama su krenule u prvoj polovini avgusta, u međuvremenu su igrale i utakmice prvog stepena kupa. U novu sezonu ulaze sa delimično izmenjenim sastavom. Kadar je, da kažemo, igrački gro je zadržan. Sa malim izmenama otišla je Anica Ninčić, primač ovi, vratila se Sara Marković posle, da kažemo, trudnoće i tako porođaja i tih nekih stvari. Sticajem okolnosti došli smo u situaciju da su došle neke devojke koje iz drugih klubova, jednostavno dve devojke koje su uče školu u Užicu. Došla je jedna devojka iz Bajine Bašte, također iz odbojkaškog kluba Tara Libero. Verovatno se neka pročula neka priča kada je da je ovdje neki normalan rad i tako neke stvari. Na otvaranju nove sezone Zlatibor će na svom parketu dočekati nekadašnjeg velikana iz Užica, ekipu Jedinstva. Na njihovu žalost, a i na žalost svih pravih ljudi iz svijeta sporta i odbojke, nije dobro to što se dešava sa Jedinstvom. Opet je čast da igrate sa tako nekom ekipom zvučnog imena. U predstojećoj sezoni klub će uz seniore imati 3 takmičarske selekcije u mlađim kategorijama. Pionirke, mlađe pionirke i kadetkinje. Bila je ovo Zlatiborska hronika na programu Nacionalne televizije Melos. Poštovani gledaoci, hvala na pažnji.